Za Republiku Srpsku je neprihvatljivo da visoki predstavnik nastavi da radi u BiH. Zaključeno je na okruglom stolu istraživačkog centra iz Banja Luke. 25 godina visoki predstavnici rade na štetu suvereniteta i nezavisnosti BiH. Zbog toga, smatraju učesnici okruglog stola, Republika Srpska treba da izradi strategiju nastupa prema visokom predstavniku koja će biti odraz unutrašnje politike i obezbijediti nacionalno jedinstvo. Dok je sudbina BiH u rukama stranaca, nema izgleda za njen razvoj, smatra predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija. Prilikom procjene stanja ustavnosti u BiH, Venecijanska komisija je 2005. godine iznijela stav da visoki predstavnik ne vodi BiH u budućnost. Međutim, i nakon 2,5 decenije visoki predstavnik radi na štetu suvereniteta i nezavisnosti BiH. U prilog tome, tvrde učesnici okruglog stola, ide i najavljena agresivna politika Kristijana Šmita i zloupotreba bonskih ovlašćenja. Hoćemo da pošaljemo poruku da je za nas neprihvatljiva ovakva situacija, uprkos mnogobrojnim odlukama i stavovima da visoki predstavnik treba da završi svoj rad u Bosni i Hercegovini. On očigledno nastavlja i to u još jednom najavama, još jednog izmijenjenog kapaciteta, a to je jedne agresivnije pristupa i agresivnije politike, što mi svakako ne možemo prihvatiti. Šmitov dolazak na mjesto visokog predstavnika otvara pitanja legaliteta i efikasnosti. Ipak, Srpska ne smije zaboraviti da će on zastupati čvrste stavove Njemačke, zemlje koja je i u dejtonskim pregovorima imala vrlo značajnu ulogu. Republika Srpska konačno treba da usvoji jednu strategiju, jedan nastup prema visokom predstavniku, gdje će prije svega odražavati unutrašnje politike, a to ako nećemo govoriti sofisticiranim rječnikom, to bi trebalo da označi jedno nacionalno jedinstvo koje bi u jednom nastupu dugoročnijem trebalo da odredi poziciju Republike Srpske. Moj osnovni pristup biće će u tome da pokažemo u kolikoj mjeri je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini doprinio ili nije doprinio ostvarivanju proklamovanih ciljeva aneksom 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma o civilnoj implementaciji Dejtonskog mirovnog sporazuma. Prethodni visoki predstavnik Valentin Incko bio je faktor podjela, a ne saradnje, smatra predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija. Moje stanovište je da je kancelarija visokog predstavnika trebala biti odavno zatvorena, da Bosna i Hercegovina nikada neće ostvariti svoje ciljeve ni svoj razvoj dok o njenoj sudbini odluče neko drugi. Dejtonski sporazum nije ispunio primarni cilj, da BiH postane održiva i stabilna članica Evropske unije. Za uzvrat, visoki predstavnici razjedinili su političku scenu i time dokazali da su nepotrebni i neprihvatljivi u BiH, zaključili su učesnici okruglog stola.